Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, želim vam dobro večer. Tri tjedna se nismo čuli, tri tjedna dogodilo se mnogo toga što nam je uzelo termin, dogodile se važne stvari. No definitivno nešto od najvažnijega je to da imamo dva nova sveca, papu Ivana Pavla II. I Ivana 23. I u pripremama za te velike stvari oteli su mi emisiju, ali neka su mi oteli, jer doista razlog je bio velik i neka je tako bilo. Poštovani slušatelji, da kako sam rekao, napočinjemo ponovno nakon tri mjeseca, nakon tri tjedna, nakon tri subote. Veliko mi je zadovoljstvo što danas u studiju mogu pozdraviti švicarskog orguljaša Jonasa Hercoga, koji ima koncert sutra u Zagrebačkoj katedrali. A da bi ja mogao s njime komunicirati, ovdje će mi pomoći puno profesorica klavira gospođa Konstilija Nikolić, koja je predanica za crkvenu glazbu, koja izvrsno govori njemački i poznaje glazbenu terminologiju, i kao takva je doista osoba koja već evo treći puta pomaže ovdje na Hrvatskom katoličkom radiju. Ja se nadam nakon četvrtog puta će dobiti ugovor za nekakav posao honorarni na katoličkom radiju. Profesorice, dobro večer. Dobro večer. Kako se osjećate ovdje? Jel već je domaća? Domaća, da. Veselim se ovom ugovoru. Svaka kuna dobro dođe. Bez kune. To je ugovor volonterski. Ugovor volonterski. Poštovani slušatelji, kako čujete, dobra atmosfera. Gospodina Hercoga još niste čuli kako govori, ali imat ćete prilike ga čuti prvo sada kako svira. A ono što je, koji je razlog, kako sam već rekao, to je njegov koncert u Zagrebačkoj katedrali sutra. Naime, i ciklus u Zagrebačkoj katedrali, koji ide svaku prvu i treću nedjelju pod nazivom Zvuci orgulja Zagrebačke katedrale, koji počinje po novom u 16:45. Dakle, 15 minuta do 5 i traje do 17:30. Nakon dulje pauze, nakon korizme, ponovno se nastavlja. Eto ga, tako sutra počinjemo sa prvim koncertom i onda će se zaredati koncerti skroz do vrućih ljetnih mjeseci. Poštovani slušatelji, poslušajmo mojega gosta večerašnjeg, gospodina Jonasa Hercoga, ali zajedno sa kolegom Štefanom Müllerom. Jonas svira orgulje, gospodin Štefan Müller će svirati i čembalo, a svirat će nam Handlovu sonatu u G-duru. Pa poslušajte.
Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, kako sam već rekao, ovo je emisija Organum. Za oni koji ste se uključili sada ili kada je trajao ovaj Handel, ili ste slučajno došli na ovu stanicu dok je trajao Handel pa ste ostali s nama, moj gost emisije Jonas Kercog, švicarski orguljaš. Nekoliko dana je već u Švicarskoj, ali evo ja prvo mu želim poželiti dobrodošlicu u Hrvatskoj i pitati ga kako se osjeća i kakvi su prvi dojmovi u Hrvatskoj. Sehr schönes Land, landschaftlich gefällt mir das sehr gut. Die Leute sind sehr gastfreundlich und natürlich mein großes Interesse an den Orgeln ist es fantastisch, wie man überall hinkommt und man sieht historische Orgeln. Dakle, zemlja je prekrasna, okolina je lijepa, ljudi su ljubazni i gostoljubivi, tako da je oduševljenje prisutno s te strane, ali još više ono što se tiče profesionalnih pitanja, to su orgulje koje susreću na svakom koraku i te historijske orgulje koje su ga zadivile. Znam i sam, dakle, zajedno smo obišli orgulje prije dva dana u Hrvatskom Zagorju, obišli smo jedno 8 instrumenata. Pa me interesira, evo ga, kakvi su dojmovi nakon tog izleta po Zagorju. Vidjeli smo Lepoglavu, Trški vrh. Lepoglava ist eine unglaubliche Orgel. Das ist ganz schön. Auch den Stil der Orgel, dieser Einfluss oder Mischung von italienischer Stil, aber auch süddeutscher Stil, das eine Mischung von Klang und eine sehr singende, schöne Klang. Ein Prinzipalregister, was einfach, ja, eine der schönsten Prinzipale, die ich gehört habe. Dakle, orgulje u Lepoglavi su za gospodina Hercoga doista nevjerojatni. Osobito je oduševljen stilom u kojem se miješaju utjecaji talijanski i južno-njemački. To sve evo, je imalo za posljedicu jedan tako nevjerojatno lijepi zvuk. Osobito se to čuje u principalima za koje smatra da su najljepši koje je čuo. Da, drago mi je, ali obišli smo s mojih povijesnih orgulja, jučer smo obišli dvoje orgulje u Zagrebu, Heferove orgulje u Sjemeništu i u crkvi Svetog Ivana. Das ist sehr schön, das ist dann eine andere Epoche, die romantische Orgel aus dem 19. Jahrhundert, auch wahnsinnig tolle Grundstimmen, die Streicherstimmen und das war für mich auch sehr schön zu sehen, einerseits diese alten Orgeln, Lepoglava und die Orte, wo wir waren und natürlich dann diese romantischen Orgeln, also man hat in Kroatien die Möglichkeit, die ganze Orgelliteratur auf adäquaten Instrumenten zu spielen. Dakle, ovo što ste vidjeli jučer, to su dakle orgulje nove epohe, romantične iz doba romantizma, orgulje gdje je zamijetio osobito lijepe registre, gudačke registre i kad to još povezuje sa mjestima u kojima bio, ljepota je stopljena u jedno, ali i želi naglasiti zapravo mogućnost orguljaša u Hrvatskoj da izvedu široku literaturu, onu koja pripada različitim stilskim razdobljima i to zato što postoje orgulje iz tih različitih epoha na kojima se to onda može adekvatno izvesti. Prije nego što postavim sljedeće pitanje, nekakve komparacije Švicarske i Hrvatske, ne znam koliko je zapravo umjesno uopće to pitanje i pametno, htio bih ipak jedan kratak komentar orgulja Zagrebačke katedrale. Mi ih doista držimo kao jednog od najljepših instrumenata u Hrvatskoj. Pa evo kako može, čista je od dojmovi orgulja Zagrebačke katedrale. Also die Orgel in der Kathedrale
ist ein wahnsinnig eindrückliches Instrument mit sehr schönen Klängen. Und auch diese Walker, natürlich, das war der beste Orgelbauer in der Zeit in ganz Europa, wahrscheinlich so für deutsche romantische Orgel. Und man sieht typisch Walker, eine saubere Handwerksarbeit, und alles ist mit viel Platz in dem Gehäuse und halt diese fantastischen Streicherstimmen und diese vielen leisen Stimmen und natürlich sehr eindrücklich. Das ist eine sehr große Orgel heute, und ich werde vielleicht dieses Jahr vielleicht die größte Orgel sein, für mich im Konzert zu spielen. Letztes Jahr habe ich in Polen eine so große Orgel gespielt. Das hat mir sehr Eindruck gemacht. Und die zweite Frage. Ja. Das ist diese Übersetzung. Dakle, prvo ću prevesti prvo pitanje koje sam postavila vezano uz orgulje Zagrebačke katedrale, koje su za gospodina Hercoga doista upečatljive i nevjerojatne svojim impozantne i svojom veličinom. To su ove godine najveće orgulje na kojima će svirati. Prije toga je u Poljskoj svirao na tako jednim grandioznim orguljama. Ono što želi istaći kao kvalitetu, to je zapravo ta graditeljsko umijeće Walkera, gdje je za to vrijeme, to je zapravo bila najjača radionica orgulja, graditeljska radionica orgulja, i vidi se da su zapravo ta čista mehanika, mjesto i prostor koji je podatan, ljepota tona, ljepota zvuka, naravno opet su gudači u prvom planu, i tako da osim same ljepote zvuka želi istaći kvalitetu mogućnosti tihoga zvuka, odnosno tog pijana koje je moguće izvesti, suptilnih tonova. Evo, to je mišljenje, odnosno njegovo riječ o orguljama Zagrebačke katedrale. Znači, impresioniranje sa njima, pa sad možda da poslušamo da, i drugo. Bojim se ovo drugo pitanje, dakle, usporediti orgulje Švicarsko. Ono što nam sigurno pada na pamet, orgulje Švicarska je neusporedivo bogatija zemlja od Hrvatske, i ne samo u ovom trenutku, nego kroz čitavu povijest. Da li on, kako bi dakle zapravo komparirao te dvije zemlje sa korpusom instrumenta kojega imamo? Also im Vergleich zur Schweiz ist es so, dass wir nicht so viele historische Orgeln haben, weil in der Schweiz wurden die Orgeln immer erneuert, dem Zeitgeschmack angepasst. Also man wollte wieder einen anderen Stil spielen, hat die Barockorgel zerstört und eine romantische Orgel gebaut. Und das ist für mich der größte Unterschied, dass halt wir einfach viele gute Orgeln haben, aber die sind neu und die sind gut gepflegt und die sind auch mechanisch sehr gut gebaut, aber die sind alle meistens nicht älter als 40 Jahre. Natürlich haben wir historische Orgeln, aber nicht in diesen Dichte und nicht in diesen Originalität, wie zum Beispiel Antonius Römer in dem Ort, kann ich nicht gut... Dakle, Švicarska je bogata orguljama, primjercima orgulja, međutim ono što želi istaknuti da Švicarska nema puno historijskih orgulja. Dakle, ono što je zapravo gospodina zapanjilo tu Hrvatskoj, na što je naišao i s čime se oduševio. Zašto je to tako da Švicarska nema tih historijskih orgulja? Zato što su se one revnosno održavale na taj način da su se prilagođavale ukusu vremena. To znači da bi se stare orgulje uništile, one bi se rasklopile i prepravile na taj način da odgovaraju tom trenutnom ukusu. Tako da jedne barokne orgulje bi se jednostavno prepravile za onaj zvuk koji je bio potreban u drugom razdoblju. One doista jesu održavane, one su u dobrom stanju, one su tehnički izvrsne, ali nemate orgulje starije od 40 godina. Tako da želi istaknuti, divno kada jedan orguljaš može doći i vidjeti nešto što je starije od 40 godina. Da, puno smo to puta u ovoj emisiji baš rekli, sam sam to često nagovijestio, zapravo ta
Ovo neće biti kao pitanje, da ne trebate prevoditi kao komentar, više možete mu zapravo da je, ima i u tom siromaštvu nešto. Nismo imali novaca za mijenjati instrumente i tako da su naša sela ostala sa malim instrumentima, dok su drugi veliki narodi mijenjali orgulje, micali orgulje iz svojih crkava, mi smo ostali s tim svojim instrumentićima malima, a danas se pokazuju oni kao jedno doista veliko, kao doista veliko blago. Zahvaljujem se gospodinu Herzogu za ovaj prvi dio razgovora, doznaćemo puno više o njemu, evo ga, nakon sljedećeg glazbenog broja. Ajmo poslušati još na kratko njega i njegovog kolegu Štefana Minara, kako izvode kako izvode Čakonu od Giovannija Gabrielija, talijanskog skladatelja koji je djelovao u Veneciji u samoj katedrali Svetoga Marka. Evo ga, jedan segment tog dijela, pa ćemo puno više upoznati i doznati o samom gospodinu Herzogu. Poštovani slušatelji, nećemo prekidati ovo dijelo, neka ostane dakle u pozadini, ali i puno se još stvari nameću. Ajmo upoznati gospodina Herzoga. Prvo što ću pitati, ako nam možete malo pobliže reći o sebi, gdje ste rođeni, kako je počela vaša glazbena naobrazba, i možda se više malo zaustavite na vašoj sveučilišnoj naobrazbi, a to je, uz orgulje studirali ste i čembalo i dirigiranje, kompletno crkvenu glazbu, pa me interesira kakve uspomene nosite iz tog razdoblja. So, es hat so begonnen, dass meine Eltern haben, ich habe drei Geschwister und bin bei Zürich aufgewachsen. Und die drei Geschwister und ich, wir haben alle zwei Instrumente gelernt. Mit 5 Jahren durfte jeder 2 Instrumente lernen. Und ich habe Violine und Klavier begonnen. Und dann habe ich mit 14 Jahren kam immer ein Organist am Freitag für Kammermusik. Da habe ich mit meinen Schwestern Kammermusik gespielt. Und dann hatte ich keine Lust mehr, diese Geige mit den Schwestern, und dann wollte ich mit dem Organist mal einmal an die Orgel, weil das hat mich sehr interessiert, weil ich bin auch technisch sehr interessierter Mensch. Roditelji imaju njega i još 3 djece, dakle 3 braće sestara, sad nisam sigurna, i rođeni su 3 sestre. Kod Ciriha, i tu su odrasli. Sva djeca su sa 5 godina počela učiti glazbu, i to odmah 2 instrumenta, violina i klavir. To često susrećemo kod orguljaša. No, sa 14 godina u njihovu kuću dolazio petkom, odnosno susretali su se petkom sa orguljašem, gdje su komorno muzicirali, tako da više ga nije interesiralo toliko ta violina i klavir. Zainteresirao se i poželio je svirati orgulje, a kako i tehnički izrazito znatiželjan, iz te strane ga i zainteresirao taj instrument. Studirao je orgulje, čembalo, 2 instrumenta koja su dosta srodna. Kakve uspomene nosi iz sveučilišnih dana? Studirao je na Akademiji u Cirihu.
Also ich habe an der Musikkonservatorium in Zürich studiert, habe mit Orgel begonnen, habe ich zuerst das Methodikdiplom gemacht und dann parallel habe ich 4 Jahre Chorleitung studiert, also das ist die Kantorenausbildung zum Kantor, und dann habe ich Konzertdiplom Orgel gespielt. Und dann noch durfte ich noch 2 Jahre anhängen für Solistendiplom. Das ist die höchste Ausbildung Stand in der Schweiz mit dem Solistendiplom. Und danach habe ich in Deutschland noch Orgelsachverstand studiert. Orgelsachverstand? Ja, also Orgelbau, ja, Orgelsachverstand, ja. In Deutschland? In Trossingen, ja. Dakle, ovako, što se tiče studija, započet je studij na konzervatoriju u Cirihu, gdje je studij započeo smjerom, metodičkim smjerom, koji je završio. No nakon toga, odnosno zapravo paralelno s time, studira i dirigiranje, odnosno zbor, dirigiranje zborom i crkvena glazba, gdje dobiva diplomu kantora. Kada to završava, onda se usmjerava na studij koncertnog orguljaša, dakle osim ovog metodičkog smjera, koncertnog orguljaša, gdje isto stiče diplomu, i nakon toga još 2 godine smjera, solističkog smjera orguljaša, što je najviši stupanj koji se može postići u Švicarskoj. I nakon svega sad toga odlazi u Njemačku, gdje studira organografija, izgradnja orgulja, znači evo to je još jedan specijalistički studij. Još jedan specijalistički studij. Poštovani slušatelji, ono što je interesantno nama, barem u Hrvatskoj, iako mi svi orguljaši znamo puno o tome, gospodin Herzog zapravo svoje pravo radno mjesto ima u crkvi, on je zaposlen u crkvi. Pa me interesira kakve su mu obaveze kao zaposlenog orguljaša u crkvi. Aha, also ich bin Haupttitularorganist an einer großen Kirche in Baar. Es ist in der Zentralschweiz. Und da ist so, dass ich etwa 3 Wochenende und die Feiertage spiele. Chor begleite ich da nur. Das ist meine Orgelstelle. Und dann spiele ich 2 Tage auf dem Krematorium. Das ist sehr gut, um Geld zu verdienen. Weil ich keine Schüler unterrichte. Ich habe keine Klavierschüler oder Orgelschüler. Hatte ich nicht so Interesse, das zu machen. Und dann habe ich diese Friedhof 2 Tage. Dann muss ich viel üben, spiele etwa 50 Konzerte pro Jahr. In Schweiz und in europäischem Ausland. Kammermusik und Solokonzerte. Und dann leite ich 4 Chöre. Also Montag bis Donnerstag habe ich jeden Abend Chorprobe. Davon sind 3 Männerchöre und 1 Kirchenchor an diesem Ort, wo ich wohne. Dann beschäftige ich mich mit Orgelbau. Ich bin als Orgelsachverständiger gefragt, um Orgel neu zu bauen. Ich bin gefragt, um Orgel umzubauen, bei Revisionen zu kontrollieren, ob die Arbeiten richtig gemacht sind. Und selber habe ich eine Schwäche für Instrumente und deshalb sammle ich Instrumente. Und diese Instrumente, die vermiete ich auch an andere Leute. Diese Cembali und Orgeln, die vermiete ich, also transportiere auch die selber und stimme die selber. Und ja. Dakle, puno je toga što gospodin radi. Krenimo ovako to. U Baru je glavni orguljaš, odnosno crkveni glazbenik. Što se toga tiče, on svira tri nedjelje, odnosno, i plus blagdane u mjesecu. To je zaduženje vezano uz radno mjesto. Osim toga, 2 dana svira na krematoriju
i to je nešto s čime zarađuje novce, zato što nema interesa za poduku đaka, dakle izvor dodatne zarade je to sviranje na krematoriju. Ali osim toga jako puno mora vježbati, vježba za solo nastupe i za komorne nastupe, tako da izvodi 50 otprilike 50 koncerata na godinu, što u Švicarskoj, što kroz Europu, evropske zemlje. No sad, osim toga, od ponjeka do četvrtka vodi 4 zbora, od toga je jedan muški zbor i 3 su crkvena zbora. Njegova posebna ljubav je graditeljstvo orgulja. On ih obnavlja, on ih sakuplja, on pregledava ispravnost orgulja koje jesu drugi gradili ili su ih prepravili, i ove instrumente sve koje skuplja ili ih on sam prepravlja, iznajmljuje drugima, štima ih, prevozi, tako, to je ta ljubav za same instrumente, ta tehnička strana svega. Jedna stvar što će me interesirati, a mislim da će posebno orguljaše koji slušaju, vrlo kratko do sljedećeg glazbenog broja neće vam trebati papir za prevođenje, neka na broj ja znam osobno, pa začudit će naše slušatelje, neka na broj instrumente koje u kući ima. Und nicht sagen, nein, ich mache nicht das ein Witz. Nein, ja, genau. Also ich habe meine Üborgel. Es ist eine Orgel mit 5 Register und 2 Manuale und angehängte Pedal. Und da übe ich auch reger und alles kann ich zu Hause üben, Tastenumfang bis G3 und alles da. Und dann habe ich eine Continuo-Orgel mit 3 Register. Dann habe ich ein Klavi-Organum, das hat er nicht gesehen, das war vermietet. Das heißt, das ist Cembalo und Orgel zusammen. Das ist eine historische Sache, das hat es schon gegeben. Und das habe ich auch nachbauen lassen. Und da habe ich ein Klavier, dann habe ich ein Harmonium aus Paris, 1855, dann habe ich ein Polygonal und ein Spinettino und eine Bratsche. Dakle, adresu ne znamo, nećemo moći doći ukrasne te instrumente, ali evo ga. Dakle, ono što već može prije što ćete vi prevesti, dvoje orgulje, dakle imam pozitiv, 3 registra, jedne orgulje, dva manualne, 5 registra. Da. I se na njima vježba, da. Na njima uči. To su mehanički instrumenti. Da, kako sam zapisivala, sam sve zapamtila, onda su tu orgulje, odnosno harmonijum, da. Da. I onda ovaj instrument koji miješavi na čembala i orgulja. Da. Naziv sad nisam zapamtila. Klavi organum. Ja se ispričavam, evo, profesionalca. A Mario to nije vidio, zato što je bio iznajmljen u tom trenutku. Onda je tu jedan klavir, pa harmonijum iz 1855. iz Pariza, poligon, špinet i braće, to je ovaj gudački instrument. E, i kada naši orguljaši ili zapravo mi kada pomislimo da imamo jedne elektronske orgulje kod kuće i pijanino, onda se možemo posramiti sa svojim standardom. Ali dobro, evo ga, i mi ostvarujemo rezultate i s time. Ja bih sada jedan kratak glazbeni broj, pa bih se onda koncentrirao na koncert u katedrali sutra i da nam gospodin Hercog malo objasni i program da nam navede i ono što misli da bi bilo važno za reći. Dakle, Mozartova fantazija, evo ga, jedan fragment. Thank you.
Poštovani slušatelji, u ovom Mozartovu četvoručnu fantaziju na orgulje koju je izvodio, koju slušamo u izvedbi gospodina Jonasa Hercoga, kojim je gost večerašnje emisije, izvodi Stefan Miller, njegov kolega orguljaš. Prvo ću ovako pitati jedno pitanje što se tiče same interpretacije, vaše preokupacije. Da li ste usmjereni na jedan program, na jednog skladatelja, jedno razdoblje, ili vas interesira cjelokupna orguljaška literatura? Kakve su vam preokupacije, recimo, trenutno, iako će se one vjerojatno vremenom i mijenjati? Wahnsinnig gerne die Bach und ältere Musik gehabt, also vor allem norddeutsche Schule, Stilus Fantasticus mit Buxtehude und Böhm und diese Komponisten, das ist auch eine norddeutsche Schnitgerorgel, ist eine, in meiner Jugend war das immer die Lieblingsorgel, Orgeltyp norddeutsche Barock, das war immer, aber dann natürlich mit dem Solistendiplom habe ich auch Reger und Widor und Vierne und die Dupré und alle romantische Musik gespielt und die mag ich auch sehr gerne. Und wenn ich natürlich jetzt an eine Walker-Orgel Reger spiele, das ist fantastisch, oder? Das ist, wie jetzt das morgen werden Sie das hören, dass man einfach diese Musik, wenn man die richtige Orgel hat, das auch sehr toll ist. Ich will mich nicht entscheiden, aber wenn ich jetzt zum Beispiel auf eine Insel gehen müsste und ich dürfte nur einen Komponist mitnehmen, dann wäre es Buxtehude. Dakle, što se tiče po srcu, gledajući ono što ga je od najranijih dana oduševljava, to su svakako djela Baha i starih majstora. U prvom redu, ako može reći, to je zapravo stara sjeverno-njemačka škola, Buxtehude, sjeverno-njemački barok, pardon. No, kako je završavao studij koncertne orguljaške, koncertnog orguljaša, upoznao je naravno i romantične kompozitore Regera i Duprea. Tako da imati priliku doći u Zagreb pa sad na Valkerovim orguljama odsvirati takve kompozitore, to je nešto fantastično. I to je jedna prigoda koja inspirira jednoga umjetnika, no kaže, ako bi morao otići na jedan pusti otok i mogao ponijeti samo jednoga kompozitora, onda bi to bio Buxtehude. Not Bach. Buxtehude. Da, da. Evo, ja isto to pitam. Dakle, na pustom otoku Buxtehude. Die Buxtehude ist so nicht so lange zum üben. Es ist immer kleiner. Šali se, kaže to, to nije tako puno za učiti. Nije tako oširno kao da, Dietrich Buxtehude, veliki skladatelj, puno, ma nadahnio je samoga Johana Sebastiana Bacha. Auch Johann Sebastian Bach inspiriert. Ja, klar, ja, jasno. Kako onda ne bi nas. Sutra je na programu, sutrašnji program počinje sa Dietrichom Buxtehudeom, prevelikim njegovim preludijem u G-molu. Ostajemo na sjeverno-njemačkoj glazbenoj orgeljaškoj školi, pa ćemo poslušati Georga Bema, njegov koral Vater unseren Himmleicher. Nakon toga ćemo poslušati Johana Gottfrieda Waltera, jedan koncert njegov, i na kraju veliku Regerovu fantaziju Anfeste Burg. Eto ga, s nekoliko riječi možda samo da kaže kako ovoga, da li bi možda mogao nekako povezati ova dva, ova, zapravo koncert je koncipiran u dva dijela. Prvi dio je taj njemački, sjeverno-njemački barok, a drugi dio je Reger. Barock und nächster zweite Teil ist Reger. Also darüber, dass sie einen. Ja. Also es ist so, dass ich mag gerne an den großen Orgeln auch Musik spielen, die aus der Barockzeit kommt. Und ich denke auch, beim Publikum kommt das immer gut an. Wenn ich nur Reger spiele, an eine solche Orgel, ein ganzes Konzert nur Reger, vielleicht für gewisse Leute, das ist zu viel, das ist auch komplexe Musik, und deshalb steige ich gern auch so mit einer Barockmusik ein, und das ist auch immer schwierig, das zu registrieren, weil die Orgel, aber man findet immer an guten Orgeln auch gute Registrierungen für Barockmusik. Man muss auf eine andere Art suchen, wie wenn man eine Barockorgel hat, das ist klar, 8-4-2, und dann
dann funktioniert das, aber eine solche Orgel muss man mit den Grundstimmen, also mit den 8 Füßen, die Obertöne suchen. Das interessiert mich sehr, so die Registrierung zu finden, auch für Barockmusik. Und deshalb, einerseits für mich, konzipiere ich meistens ein Programm mit 2 Stile an so großen Orgeln, und auch für die Leute zum Zuhören, denke ich, es gibt mehr Abwechslung. Dakle, običaj je, krenut ću s ovim na kraju što je rečeno, ali to bih povezala sa ovim početkom, dakle, program najčešće i koncipira tako da posegne u 2 stila. Zapravo, mišljenje je da publika, oni koji slušaju, da je za njih previše zadržati se samo u jednom stilu. Ne radi se samo o promjeni, nego jednostavno da je to jedna raznolikost koja je ne samo zanimljiva, nego i lakše zaslušati za publiku. Voli također svirati barok na velikim orguljama. Tako da, evo, posebna je sad tu, poseban je izazov na orguljama koje su velike, znači registraciju za baroknu glazbu. Znači takvu registraciju. Pa sad ako ja mogu ući u ovu terminologiju orguljsku, poznato je da idu registracija 842 za barok, međutim sada kako sa tim 8-stopnima naći visoke tonove. To je jedan poseban izazov koji njega veseli i kaže da sigurno jedan tako veliki i dobar instrument on mora to moći proizvesti, takve tonove, ali je na interpretu da registrira i da iznađe svaki put taj novi i pravi način da to na najbolji način postigne. Tako da, s jedne strane taj izazov, a s druge strane kaže da ako svira sad regera cijelo večer, da to je za publiku previše i postaje zapravo u jednom trenutku i prekomplicirano. Pa ovako koliko nam ostaje još malo minuta dok do samoga završetka, ono što mogu reći to je prvo da gospodinu Hercogu želim sutra doista lijep koncert, uspješan koncert, želim puno publike, nadam se da ćemo svi uživati u njegovom muziciranju i u njegovom uživanju na orguljama Zagrebačke katedrale. A isto tako mu želim da se što prije vrati i do sljedeće godine ponovno ga čujemo u Zagrebačkoj katedrali. A zašto ne i ovdje u studiju Hrvatskog katoličkog radija? Katedrale spielen und das ja auch hier an Radio sprechen. Das ist sehr nett, lieber Mario. Ich danke dir vielmals. Das ist eine ganz tolle Zeit und eine inspirierte Begegnung mit dir. Und dass du so gastfreundlich mich betreust und in Kroatien die Orgeln zeigst, das, ich bedanke mich sehr bei Mario Perestig. Zahvaljujem se, Mario, od srca na tvojem toplom gostoprimstvu. Vodi orguljaše iz Švicarske, sakuplja orguljaše u Hrvatskoj i događaju se krasni festivali, krasni orguljaški koncerti. Ja tamo poznam Jonasa, dakle, njegova veza, ljubav prema ovom narodu, hrvatskom narodu i prema našim ljudima koji žive u Bosni, i veza je doista jaka i snažna. Poštovani slušatelji, ne ostaje mi drugo, nego vam ponovno ponoviti. Sutra u Zagrebačkoj katedrali. Obucite se dobro, uzmite kišobrane, a možda sutra neće ni padat kiša, ko zna. I dođite u katedralu, neće vam biti žao, jer doista pred vama nastupa orguljaš više nego europskog kalibra. Hvala vam lijepa za ovo druženje. Sljedeće subote smo ponovno zajedno u emisiji Organum, emisiji Orguljama i Orguljaškoj glazbi. A još jedna važna stvar kome se moramo zahvaliti, to je gospodin Marko Ipša, koji se nalazi za tonskim pultom i koji nas ovako stišavao i pojačavao i puštao ovu glazbu. Dakle, poštovani slušatelji, još jednom ugodan vam vikend i do viđenja u Zagrebačkoj katedrali ili do slušanja sljedeće subote. Laku noć. Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi.